Četvrtim memorialnim kupom Miki Martinović u Vrnjačkoj banji počela je nova bodybuilding sezona. U kategoriji do 80 kg jagodinski bodybuilder Rade Panić osvojio je prvo mesto uz još jedan nastup koji je oduševio publiku. Rade Panić trenira u klubu Delfin Gym u Rakitovu, a član je Relax Gym Bodybuilding kluba u Ćupriji. Zadovoljan je, kako kaže, trenutnom formom, svakako i rezultatom na kvalitetnom takmičenju u Vrnjačkoj banji. Konkurencija je izuzetno jaka, sve sami reprezentativci u odličnoj formi, ne puno takmičara, oko 30, ali su sve sami reprezentativci bili. Ovo takmičenje prvo bilo je u kategoriji do 80 kg u bodybuildingu, znači da sam povećao mišićnu masu, a zadržao staru definiciju, znači jedno od najspremnijih takmičara na takmičenju sam ponovo bio. Ambicije u novoj sezoni su veoma velike, znači da krunišem to sa jednim svetskim prvenstvom u IFABB federaciji, što je najviši nivo trenutno u svetu. Ređeće se značajna nadmetanja za Radeta Panića i u narednom periodu, počeo od sledećeg vikenda. U subotu 5. oktobra je tradicionalno takmičenje Jagodina Open, dan kasnije u Boru, memorialni kup Novica Pouljičići.